Pizza. Šta daje mu Pa što što ti daje? Pa i Gagi, ovo i Šepard je. Samo ono ovdje da dođe. Ja, ili tamo ćošak. Dobar, dobar hapće za jedan refike. Naravno, jedan po četiri su svaki put. Koliko imaš još puta? Ja, vidi ni ovdje, ani dol. Na dva mjesta imaš za petica. Evo, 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 evo. Petica. Petica. Petica je tu. A i ovdje možeš, sad pazi. Zoti, pa i tu pazi se. Gdje as? Dobro, ja, pa šta? Ome će puknica. Ovo će polonica. Daću sad zabrana. Sad si zabrana 1600. Zabrana ti 1000 evra. Ja, daću mi zabrana. Zovi ga sad.